U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 296 pregleda, od čega je 221. Također je urađeno je 7 PCR i 201 antigenski test, od toga 127 je pozitivno na koronavirus. U COVID bolnici zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 17 pacijenata. Svi su pozitivni na koronavirus i sa upalom pluća, dok je na kiseoniku 6 pacijenata. Na bolničko lečenje su primljena 2 pacijenta, dok otpusta nije bilo. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije na COVID-19 testirane su 452 osobe sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da su 194 lica zaražena koronavirusom. Od tog broja 141 je iz Vranja, 21 iz Vladičinog Hana, 17 iz Surdulice, 6 iz Bosilegrada i po 3 iz Bujanovca, Trgovišta i Preševa. Preliminarni podaci Republičke izborne komisije pokazuju da je na referendumu za izmjenu Ustava glasalo 61,84% izašlih građana, dok je protiv bilo 37,10%. Na osnovu prebrojanih glasova, sinoć do 22 časa i 30 minuta sa 34,68% glasačkih mesta, za da je bilo 343.437 građana, dok se za ne opredelilo 206.031 građanin. Od ukupno 555.225 glasačkih listića prebrojenih, nevažećih je bilo 5.758, rekla je Republička izborna komisija. Prema podacima Gradske izborne komisije, na području grada Vranja na 106 glasačkih mesta izašlo je ukupno 40,21% glasača. Od toga, u korist potvrđivanja akata o promjeni ustava u oblasti pravosuđa, izjasnilo se 76,12%, dok je protiv bilo 22,12% glasača. Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković sa suprugom glasao je na glasačkom mestu broj 18 u mesnoj zajednici Tulbe. On je juče pozvao Vranjance da iskoriste svoje demokratsko pravo, da izađu na referendum, zaokruže da i tako daju podršku promjenama koje će značiti i vladavinu prava kao i nezavisnost pravosuđa i tužilaštva. U utorak 18. januara sa početkom u 8 sati biće održana 74. sednica Gradskog veća. Članovi veća razmatraće između ostalog predlog odluke o rasporedu rada i radnom vremenu apotekarske ustanove Vranje, nacrt odluke o izmeni dopune odluke o javnim parkiralištima, nacrt kratkoročnog akcionog plana kvaliteta vazduha na teritoriji grada Vranja. Također, većnici će razmatrati i tekst javnog konkursa za finansiranje, odnosno sufinansiranje projekata crkava i verskih zajednica iz budžeta grada Vranja u 2022. godini, kao i predlog rešenja o imenovanju organizacionog odbora za realizaciju festivala Gradska vranjska pesma. Na nekoliko lokacija u Vranju osvanuli su bilbordi na kojima kompanija HX poziva zainteresovane da se prijave za posao u buđarskoj industriji, čime su potvrđena ranija saznanja portala Nova RS da je upravo ova firma misteriozni investitor iz Nemačke, koji bi prema novom obećanju predsjednika Srbije Aleksandra Vučića trebalo da u Vranju, koji još trpi zbog odlaska Geoksa i masovnih otpuštanja, u martu otvori fabriku i uposli 1000 ljudi. Uz poziv da se zainteresovani pridruže porodici stoji zvanična adresa za prijave u naziv firme HX oprema d.o. Bunuševac. Međutim, firme tog naziva još uvijek nema u registrima APR-a, još uvijek ne postoji ni srpska verzija sajta. Nema podataka o otvorenim pozicijama, osim da se radi o proizvodnom timu. Kako je ranije rekla sagovornica portalu Nova RS iz nekadašnje uprave Geoksa, malo je verovatno da će HX ove godine uposliti najavljenih 1000 radnika, već je to najprije biti 40 ljudi, a do kraja godine preko 100. Firma koja bi trebalo da spasi situaciju u Vranju nakon odlaska italijanskog Geoksa i otpuštenja oko 1200 radnika u regionu posluje u Hrvatskoj. Radi se o kompaniji koja je nastala u 40. nakon Drugog svjetskog rata kao mala porodična firma za proizvodnju obuće sa sedištem u bavarskom gradu Mainburgu, a trenutno ukupno ima oko 1700 radnika. Iako njihovih proizvoda ima u nekim radnjama u Srbiji, do sada ovdje nisu poslovali, a glavni pogoni su im u Hrvatskoj, u mjestu Mala Subotica, gdje radi preko 1200 ljudi, a od otvaranja pogona do ovog broja radnika prošlo je 10 godina. Proizvode HTZ opremu, tačnije obuću za pripadnike bezbedonosne službi, vojska, policija, vatrogasci. Kada je pogon u Hrvatskoj otvoren, mediji su pisali da su plate 20% veće od proseka u obućarskoj industriji, te da je radnicima svakog dana na raspolaganju sveže voće, voda u boci i kafa, a organizuje se i vežbanje za vreme odmora, kao i da se u HX-u hvale da je rezultat produktivnosti i niska stopa bolovanja, prenosi Nova RS.
Saobraćajna policija u Vranju tokom vikenda zadržala je 38-godišnjeg vozača iz ovog grada, koji je upravljao Opelom sa 2,55 promila alkohola u organizmu i 47-godišnjaka koji je vozio automobil marke Ford sa 1,64 promila, a potom udario u Citroen. U ovoj saobraćajnoj nezgodi niko nije povređen. Vozačima su podnete prekršajne prijave i zakona o bezbednosti saobraćaja. Na severozapadu Srbije pretežno sunčano, u ostalim krajevima u prvom delu dana umereno do potpuno oblačno, još ujutro u brdsko-planinskim predelima, ponegde sa slabim snegom, a posle podne se očekuje razvedravanje. Vetar umeren i jak, severozapadni, posle podne u slabljenju, najniža temperatura od -2 do 3, a najviša od 2 do 7 stepeni.